Na 22. sednici Skupštine opštine Čajetina usvojen je završni račun za 2021. godinu sa izveštajem revizije, a budžet je u toj godini realizovan u iznosu od oko 3 milijarde i 900 miliona dinara. Najveća izdvajanja su bila za izgradnju i sanaciju puteva i ulica na teritoriji čitave opštine preko 400 miliona, zatim izgradnja sistema za vodosnabdevanje i Sušička vrela i rekonstrukcija magistralnog cevovoda od Ribnice do Zlatibora sa nekih 350 miliona dinara, zatim za poljoprivredu izdvojeno preko 160 miliona dinara u prethodnoj godini. Ono što je svakako značajno i po čemu se razlikujemo od drugih opština jeste da su izdvajanja za plate zaposlenih u javnom sektoru negde oko 6% od ukupnog budžeta i to je sasvim sigurno najmanji procenat u čitavoj Srbiji. Na sednici su usvojeni izveštaj o radu sa financijskim izveštajima za 2021. godinu Biblioteke Ljubiša Rađenić, Inovacionog biznis centra Zlatibor kao javno-komunalnog preduzeća Duboko iz Užica. Odbornici su usvojili i nekoliko odluka koje se tiču uređenja građevinskog zemljišta sredstvima investitora kao i do parcelacije na Zlatiboru. Kao što ste videli, skupština je završena efikasno. Naravno, tu su donete odluke i o izmenama školskih odbora za osnovne i srednju školu u Čajetini i utvrđen je spisak dobitnika nagrada i opštinskih priznanja za svečanu sednicu za dan opštine za 30. jun.